Park narodnih heroja u centru Prijepolja jedan je od 34 projekta u čiju sanaciju će biti uložena sredstva Evropske unije preko projekta EU Pro Plus. Za nastavak rekonstrukcije parka planirano je 209.460 evra, od čega će opština Prijepolje morati da obezbedi učešće od 37.000 evra. Ova sredstva će biti utrošena u drugoj fazi, jer se prva faza radova, za koju su sredstva obezbedili Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija i opština Prijepolje, privodi kraju. Mi smo trenutno u fazi potpisivanja ugovora, nakon toga će se pristupiti postupku javne nabavke i izboru izvođača radova u drugoj fazi. Za tu namenu EU Pro Plus je opredelio, to jest odobrio 20 miliona dinara. U drugoj fazi prema projektu je predviđeno da se uradi rasveta, da se uradi video nadzor i da se postavi mobilijar. Ono što je posebno važno naglasiti jeste da će nakon tih radova ovaj park biti ne samo lepši, nego i sadržajniji i funkcionalniji i da se posebno vodilo računa o osobama sa teškoćama u kretanju i invalidnim osobama kojima će u budući ovaj park biti dostupniji. Potpisivanje ugovora sa programom EU Pro Plus očekuje se oko 1. juna, a kako se radi o drugoj fazi projekta, neophodno je usaglašavanje do sada izvedenih i ukupno planiranih radova. Nakon rekonstrukcije parka i nakon rekonstrukcije puta od manastira Mileševe ka magistrali, ovo će biti jedna potpuno uređena i funkcionalna celina i gde se može razmišljati o nekim daljim aktivnostima, recimo prelasku i na drugu obalu Mileševke i u njenom uređenju. Planirani radovi u obe faze procenjeni su na oko 59 miliona dinara. Park bi trebalo da bude mesto za odmor i uživanje svih starosnih uzrasta. Ostali smo uskraćeni za odgovor kako će se i kada rešavati pitanje izlaska parka na Mileševsku ulicu, odnosno put prema manastiru Mileševi, čija je rekonstrukcija u toku, a od strane predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića obećan je završetak radova do Vidovdana 28. juna ove godine.